Mesni odbor Srpske napredne stranke u Vojki organizuje humanitarni turnir u malom fudbalu za četvorogodišnjeg sugrađanina Veljka Savića, koji boluje od neizlečive bolesti Leš-Najanovog sindroma. Sva finansijska sredstva koja prikupimo, prikupljaćemo iz dobrovoljnog priloga, od kotizacije ekipa, od prodaje sokova, vode i grickalica, tako da se nadam da ćemo skupiti značajna sredstva koja će porodici malog Veljke Savića doprineti lakšem lečenju i nadamo se skorom i ozdravljenju. Do sada imamo prijavljenih 8 ekipa podeljenih po ulicama. Svaka ekipa broji po 12 članova. Da bismo proširili na što veći sastav stanovništva, napravili smo ideju da svaka ekipa ima obavezu da prijavi igrača koji je stariji od 40 godina i koji je mlađi od 18. Na taj način želimo da motivišemo naše sugrađane da uzmu učešće u ovoj humanitarnoj akciji. Turnir počinje u četvrtak 23. Polufinalno i finalno veče održat će se u nedelju 26. decembra, a utakmice će se igrati od 18 do 22 časa. Pozivamo sve humane ljude da dođu na turnir i učestvuju u prikupljanju sredstava za lečenje putem kutije za novac koja će biti izložena na samom ulazu.